teren sa veštačkom travom biće izgrađen u Pirotu iza gradskog stadiona. U toku su pripremne aktivnosti. Što zahteva procedura nakon potpisivanja ugovora, formiranje timova, pravljanje plana javnih nabavki i sl. A ono što je ključno, a to je izgradnja, biće planirana znači za sljedeću godinu, što zbog same dinamike projekta, što zbog vremenskih uslova koji dolaze. Pre toga, raspisivanje javne nabavke i realizacija svih drugih procedura predviđenih IPA programom. Vrednost projekta za Pirot je oko 414.000 evra. Partner na projektu je opština Montana. Za završetak uređenja ovog kompleksa izdvojena su sredstva iz budžeta grada. Dodali smo znači neke stavke koje prvobitno nisu bile planirane, ali samim završetkom celokupnog objekta imamo mogućnosti, što je u stvari i obaveza, da za dobijanje upotrebne dozvole da ceo projekat bude gotov, tako da ćemo u sklopu ovoga raditi pored same rekonstrukcije, odnosno izgradnje ovog terena, raditi javnu rasvetu, urediti okolinu, odnosno urediti taj mali plato, odnosno mini atletsku stazu, urediti ogradu i tako ta, dobit ćemo jedan zaista modern i reprezentativan objekat koji je namenjen našoj populaciji koja voli da se bavi sportom. Sportska infrastruktura u Pirotu kroz ovaj program je ranije unapređena rekonstruisanjem omladinskog stadiona, izgradnjom pič terena u naselju Prčevac i nabavkom klizališta. U različitim oblastima do sada je realizovano 20 projekata, među kojima je i rekonstrukcija tvrđave na Kaleu. Fokus u budućnosti biće na turizmu, ali i projektima za mlade i u oblasti sporta, dodaje Đošićeva. Ideja ima, projekti se polako pripremaju, mi uvek se trudimo da na vreme nekako krenemo i da kad budu objavljeni pozivi da prosto imamo u tom momentu šta da ponudimo, i to je, mislim da je u stvari ključ ovog uspeha koji smo ostvarili tokom proteklih godina. Pokazatelj uspeha je epitet Pirota kao lidera u prekograničnoj saradnji. U poslednjih 10 godina u Pirotsku gradsku kasu realizacijom IPA projekata slilo se više od 3 miliona evra.